Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite Hroniku televizije Priboj, poslednje izdanje u ovoj radnoj nedelji u kom smo zabeležili sledeće od najvažnijih događaja. Mehmet Turkmanović iz Priboja, koji već 30 godina živi u Donjeckoj oblasti Ukrajini, svedoči o tome kako ovih dana žive građani Mariupolja, gde pored njegove živi još 5-6 porodica poreklom iz Zlatiborskog okruga. Odlukom Ministarstva zdravlja skraćuje se radno vreme COVID ambulanti u Srbiji. COVID ambulanta u Priboju radnim danima i vikendom radit će od 7 do 17 časova. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje organizovala danas u Nove Varoši forum poslodavaca na temu prezentacije javnih poziva i konkursa raspisanih u 2022. godini. Uz finansijsku pomoć opštine Čajetina u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor u toku radovi na renoviranju smeštenih kapaciteta kako bi se unapredila turistička ponuda. U nedelju 27. februara navršava se 29 godina od zločina u Štrpcima. Predstojeći vikend biće bogat sportskim događajima. Derbi kola igraju rukometaši na svom terenu, košarkaši i odbojkašice odlaze na gostovanje, a takmičenja očekuju i pribojske kickboksere i karatiste. Za vikend umereno i potpuno oblačno i svežije vreme sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Temperature najviše u subotu od 7 do 12, u nedelju hladnije sa najvišim temperaturama od 4 do 8 stepeni. Tizi predstavlja prvu nacionalnu aplikaciju za transfer novca iz inostranstva u Srbiju. Najbrži transfer i najpovoljnije naknade za iznose koje se najčešće šalju u Srbiju. Novac je u Srbiji za samo nekoliko minuta. Tizi uslugu mogu koristiti svi koji poseduju Visa, Mastercard i UnionPay kartice inostranih izdavalaca. Isplata novca je u dinarima, konvertovanim po najpovoljnijem kursu. Koristite Tizi i budite uvek u svoje i Srbiju. Mehmet Turkmanović iz Priboja već 30 godina živi u Mariupolju u Donjeckoj oblasti u Ukrajini. Oženjen je Ukrajinkom, ima ćerku i, kako kaže, za sada ne planira da napusti Mariupolj, gde je uvedeno vanredno stanje, proglašena opšta mobilizacija. Mehmetovo svedočenje o tome kako žive građani ovih dana u ovom ukrajinskom mestu, gde je još 5-6 porodica čiji su članovi poreklom sa područja Zlatiborskog okruga, za televiziju Priboj zabeležila je Danica Gudurić. Ja živim na teritoriji Ukrajine, grad Mariupolj, 10 km od granice sa tom teritorijom koju je priznao Putin. Koliko je narod uplašen? Mnogo. Narod je preplašen mnogo. Jer ljudi nemaju objašnjenja od sadašnje vlade šta raditi, kuda ići, kako se da se kriti. Nikakve takve informacije nema. Uvedeno je vanredno stanje do 6, od 10 ujutru do 6 popodne rade banke, rade prodavnice i rade supermarketi. Manje prodavnice i tekstilne, to ne rade. To je sve zatvoreno. Kafiće su zatvoreni, restorani zatvoreni, rade samo prehrambene prodavnice. Supermarketi, oni rade. Po 20-30 metara čekaju ljudi za hljeb, daju po jedan hljeb, dva hljeba. Ne možete da uđete u prodavnicu da uzmete koliko hoćete. U mnogim prodavnicama ne rade kartice. Na bankomatima ne možete podići, na primjer, ako imate 100.000 dinara, vi ne možete da skinete 100.000 dinara, možete 3.000, oni daju maksimum 3.000 njihovih grivna, njihova valuta se naziva. Kakva je situacija sa gorivom? Natenuta situacija. I sa plinom i sa benzinom. Svi građani od bukvalno da kažem od 15 do 70 godina ne mogu napustiti teritoriju Ukrajine bez obzira tipa da kažemo invalid, zdrav čovjek, bolestan čovjek, ne može niko izaći. Jedino mogu ženska djeca izaći i majke sa malom djecom do godinu dvije dana ne mogu izaći. Samih dejstva po samom teritoriji samog grada nema. Na okolicama grada, oni tamo gdje se nalaze vojne jedinice, tamo se oni gađaju među se, a u samom gradu nema nikakvih. Jedino što su pale dvije granate, jedna pala na privatnu kuću i jedna pala u stambeni objekat. Što se tiče Hakova, tamo dosta napeta situacija jer tamo ide bombardovanje i sve ostalo. Oko Kijeva tamo, jer oni sa danim momentom idu samo isključivo vojne objekte, oko vojnih objekata. Oni civilne objekte ne diraju.
Prema najnovijim podacima Zdravstvenog centra Užice, u bolnicama širom Zlatiborskog okruga u poslednja 24 sata obavljeno je 693 pregleda, zbrinuta su 152 obolela od COVID-19. U Užičkoj opštoj bolnici smešteno je 24 pacijenata, u COVID bolnici u Krčagovu 56. U bolnici u Priboju hospitalizovana su 22 pacijenta, u Prijepolju 13, dok se u Nove Varoši leče 4 pacijenta. Na respiratorima je u okrugu trenutno 5 obolelih od korone sa težom kliničkom slikom. U COVID ambulanti Pribojskog doma zdravlja juče je pregledano 66 pacijenata, od kojih je kod 14 potvrđeno prisustvo koronavirusa, 4 pacijenta upućena su na bolničko lečenje. U ambulanti u Prijepolju pregledano je 48, od kojih je 8 pozitivno na virus korona, dok je u Novoj Varoši tokom jučerašnjeg dana pregledano 15 pacijenata i kod 5 potvrđen COVID-19. Od prethodnog izveštaja Zavoda za javno zdravlje Užice do danas, koronavirusom zaraženo je na okrugu još 48 lica, tako da je od početka epidemije do danas ukupno potvrđeno 72.948 slučajeva infekcije na teritoriji Zlatiborskog okruga. Odlukom Ministarstva zdravlja, radno vreme COVID ambulanti u Srbiji od 23. februara je skraćeno, a novom radnom vremenu podleže i COVID ambulanta Doma zdravlja u Priboju, koja će od ovog datuma pa nadalje raditi od 7 do 17 časova. COVID ambulanta Pribojskog doma zdravlja, koja je u prethodnom periodu radila od 7 do 22 sata, sada će raditi po novom radnom vremenu od 7 do 17 časova. Prema rečima direktora Doma zdravlja Priboj, doktora Vladimira Milinkovića, u ambulanti će i dalje raditi dva tima lekara i medicinskog osoblja, tako da ne bi trebalo da bude gužvi, a pažnja se skreće građanima koji imaju simptome COVID infekcije da na pregled dolaze isključivo u COVID ambulantu u okviru radnog vremena i izbjegavaju javljanje sa simptomima COVID-a u službu hitne pomoći. Na nivou Republike ministarstvo nam je poslalo dopis da sada COVID ambulanta radi od 7 do 17 časova. Zamolio bih sve pacijente, sve građane koji imaju tegobe da se pridržavaju tog radnog vremena. Čisto, ne samo što je nama teško hitno raditi taj pregled, nego zato što se sve puno bolje, brže i efikasnije završi u samoj COVID ambulanti. Znači da ne čekaju posle podne, pa dolaze tu, pa testiranje, pa snimanje, to je sve komplikovano izvesti u, na primjer, hitnoj, nego puno jednostavnije i puno lakše se radi to u COVID ambulanti. Ponavljam, znači vrijeme je od 7 do 17, imat ćemo dva tima koji će raditi čitavo to radno vrijeme, oni će se smenjivati. Ne bi trebalo sada da se dolazi do nekih većih gužvi, samo je bitno stvarno da se na vrijeme, to jest u to radno vrijeme, jave u COVID ambulantu. Kako je dr. Milinković naglasio, broj javljanja pacijenata sa simptomima COVID infekcije posljednjih dana je u značajnom padu, ali ipak nema opuštanja kada su u pitanju epidemijske mere koje treba i dalje strogo poštovati i iskoristiti mogućnost vakcinacije protiv COVID-19 koje štiti od težih komplikacija. Trenutno u našoj COVID ambulanti primetili smo značajan pad broja pregleda, tako da se sada taj broj kreće oko 80 dnevno, što je za razliku od nekadašnjih 300 izuzetno i povoljnije i bolje. Od tih 80 dnevno oko 20-25 je prvih pregleda i otprilike oko 10 pozitivnih pacijenata. To je znatno bolje u odnosu na prethodni period, međutim i dalje je broj od 10 do 15 pozitivnih izuzetno visok. To hoću da naglasim zato da ne dođe do totalnog baš opuštanja naših građana, pogotovo bi apelovao da se u zatvorenom prostoru koriste maske, to je bar jedan osnovni vid tih protivepidemijskih mera, i zamolio bi građane ako postoji mogućnost da i dalje se vakcinišu, jer stvarno vakcinacija je se pokazala dobro, pogotovo u ovom zadnjem talasu, bez obzira što je dolazilo i do zaražavanja, ljudi su puno lakše to preboleli za nekih 5 do 7 dana, nisu imali komplikacije, nisu bili na hospitalnom lečenju, tako da stvarno moramo naglasiti ko zna koji put važnost vakcinacije. COVID ambulanta Doma zdravlja Priboj u narednom periodu radit će radnim danima i vikendom od 7 do 17 časova, a vakcinalni punkt u Novom Priboju radit će samo radnim danima u periodu od 7 do 14 sati.
Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolja organizovala je danas u Novoj Varoši forum poslodavaca na temu prezentacije javnih poziva i konkursa raspisanih u 2022. godini. Forumu su prisustvovali poslodavci i privatni preduzetnici koji posluju na podrušku Novovaroške opštine, a koji su zainteresovani za programe i pozive koje Nacionalna služba za zapošljavanje nudi poslodavcima. Forum namenjen poslodavcima četvrti je po redu koji Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje na području Prijepoljske filijale. Ovoga puta u Novoj Varoši forum je organizovan uz pomoć regionalne privredne komore Užice, predstavnika lokalne samouprave i Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj Nove Varoši, sa ciljem, kako je istakla direktorica filijale Rafeta Hajdarević, da se uspostave kontakti sa poslodavcima na području Novovaroške opštine i predstave im se aktuelni programi i javni pozivi koji su namenjeni poslodavcima, a od kojih su jako važni programi namenjeni kategoriji teže zapošljivih lica. Jedan od ciljeva zašto smo organizovali ovaj forum danas jeste ne samo prezentacija javnih poziva i uspostavljanje saradnje sa i razvijanje partnerstva sa poslodavcima, sa lokalnim samoupravama, sa privrednom komorom i tako dalje, jeste i uspostavljanje i međusobne saradnje sa ostalim subjektima na tržištu i svakako pored prezentovanja finansijskih mera aktivne politike zapošljavanje. Također jedna od promovisanja danas je bilo značajna mera jeste i zapošljavanje teže zapošljivih kategorija. Tu smo naveli ona lica koja su, to su osobe sa invaliditetom, Romi, mladi preko 30, do 30 godina koji nemaju završeno srednje obrazovanje, stariji preko 50 godina, dugoročno nezaposleni koji su na evidenciji preko 12 mjeseci, žrtve porodičnog nasilja i radno sposobni korisnici novčane socijalne pomoći. Učešće u današnjem forumu uzeli su i predstavnici regionalne privredne komore Užice koja u saradnji sa Privrednom komorom Bosne i Hercegovine i udruženjem Energis radi na implementaciji projekta Enhance, odnosno na podršci za unapređenje i konkurentno zapošljavanje koji se finansira iz IPA programa prekogranične saradnje. Kako je istakla Danica Selaković iz regionalne privredne komore Užice, forum je bio dobra prilika da se uputi pozivi poslodavcima i nezaposlenima da se priključe ovom projektu. Danas smo ovdje u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje tu da pozovemo nezaposlena lica i poslodavce da se priključe kao korisnici projekta i da daju podršku regionalnoj privrednoj komori Užice, jer mislim da je ovo stvar koja može da ima benefita i za nezaposlene i za zaposlene kod poslodavaca kao i za same poslodavce. Među poslodavcima koji su prisustvovali forumu bilo je onih koji imaju firme sa malim brojem zaposlenih, ali i predstavnika kompanija koje zapošljavaju veći broj ljudi. Neki su već koristili subvencije Nacionalne službe za zapošljavanje kojima su veoma zadovoljni. Ja trenutno koristim sredstva od ove Nacionalne službe za, imam radnju otvorenu za domaću radnost. Znači, već sam pred penzijom, to su sredstva koje mi znače, plaćam sebi doprinose, radim, onako malo zarađujem, ne više, ali dovoljno za mene, tako da predložila bi ovim mladima, pogotovo da i šanse su lepe. Ja koristim skoro svake godine stručnu praksu, znači do sada sam ih osposobila više te dece iz srednje škole ili sa fakulteta, neki su čak ostali u radnom odnosu, tako da i sad sam konkurisala za novu radnicu sa stručnu praksu. Ovdje poslodavac ne dobija sredstva, dobija znači radnika koga plaća Nacionalna služba, tako da znači obuči se za to vreme, a onda ako je zainteresovan postane dobar radnik i ostaje u radnom odnosu. Kako je istaknuto na forumu, danas je bilo dosta poslodavaca iz iste ili slične delatnosti. Većina planira da konkuriše za neke od programa koji su im danas prezentovani, a također su poslodavci bili veoma aktivni u postavljanju pitanja i diskusiji, što i jeste poenta foruma. Tokom 2021. godine, kroz različite programe Nacionalne službe za zapošljavanje na području opštine Nova Varoš zaposleno je 127 lica, za što je utrošeno nešto više od 24 miliona dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolja, osim u Novoj Varoši u prethodnom periodu, organizovala je forume poslodavaca u Priboju, Prijepolju i Sjenici. Javni poziv EU Pro Plus programa za predloge projekata koji treba da doprinesu unapređenju socijalnih usluga u 99 lokalnih samouprava iz dva regiona Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije produžen je do 7. marta ove godine.
Putem ovog poziva Evropska unija u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije pruža podršku u visini od 600.000 evra za unapređenje kvaliteta i održivosti socijalnih usluga dostupnih na lokalnom nivou, sa posebnom pažnjom usmerenom na osetljive grupe i to tokom perioda pojačanih potreba za ovim uslugama, kao što su pandemija ili druga vanredna stanja. Pravo učešća na javnom pozivu imaju organizacije civilnog društva registrovane u nekoj od 99 opština i gradova uključenih u realizaciju programa, kao i lokalne samouprave u partnerstvu sa predstavnicima civilnog sektora. Pojedinačni projekti u okviru ovoga poziva biće podržani u iznosu od 10.000 do 30.000 evra, dok aktivnosti treba da budu usmerene na poboljšanje postojećih ili uvođenje inovativnih i ili integrisanih socijalnih usluga, kao i onih usluga za koje je utvrđeno da nedostaju tokom krize uzrokovane COVID-19. Socijalne usluge su ovim pozivom definisane kao različite javne usluge namenjene pružanju pomoći ugroženim grupama, starijim osobama, osobama sa invaliditetom, deci i mladima, ženama, pripadnicima i pripadnicama romske zajednice, a usluge koje prvenstveno podrazumevaju usluge socijalne zaštite, obrazovanje i zdravstvenu zaštitu mogu da pružaju javne institucije i organizacije civilnog društva. Uz finansijsku podršku opštine Čajetina, u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor u toku su radovi na renoviranju smeštajnih kapaciteta kako bi se unapredila turistička ponuda. Radovi bi trebalo da se završe do kraja marta. U turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor, osim redovnog rada, ove zime se radi na rekonstrukciji celog jednog sprata kako bi se osvežila ponuda. Krajem novembra meseca otpočelo je renoviranje smeštajnih jedinica koje bi trebalo da se završi do kraja marta. Imaćemo 15 smeštajnih jedinica modernih kojima ćemo moći da odgovorimo zahtjevima seniorskih ekipa, zahtjevima inostranih ekipa sa kojima smo i ranije imali kontakt. One će sada imati, da kažemo, 40 kreveta na tom spratu gdje će moći da bude jedna ekipa faktički karantinski zatvorena, odvojena od ovog trećeg sprata, tu je izlaz u restoran pansionski, imaće sve ono što je neophodno, da kažemo, u kategorizaciji hotela s 4 zvezdice. To je početak nekog, da kažemo, ulaganja koji smo, zahvaljujući opštini Čajetina i lokalnoj samoupravi, krenuli da radimo. Predstavnici TRK Zlatibor boravili su nedavno u Antaliji, jednom od poznatih evropskih turističkih centara koji je tokom zimskih mjeseci specijalizovan za pripreme sportskih ekipa i tokom jedne sezone dočeka preko 80.000 fudbalera. Luksuzni hoteli i veliki broj sportskih terena predstavljali su novo iskustvo koje bi se u nekom obliku moglo primijeniti i na Zlatiboru. Mi smo imali sreću i zadovoljstvo i zahvaljujući gospodinu Emiru Diždaraviću, našem prijatelju i saradniku sa Zlatibora, da nas ugosti, da obiđemo sportske centre, da obiđemo hotele koji su zatvorenog tipa gdje ne može da se uđe tek tako. Uz njegovu srdačnu pomoć i ljubaznost smo sve to obišli. To je jedno sjajno iskustvo gdje smo mi vidjeli gdje je trenutno Antalija koja se na toj mapi kotira među prva tri sportska centra u Evropi i nešto šta bi mi mogli da prepišemo. Ima dosta tih zanimljivih stvari i u budućnosti naravno nekih ideja sigurno će se i realizovati u tom pravcu. Novitet u turističko-rekreativnom kompleksu od augusta prošle godine i TRK Sport Cafe, ugostiteljski objekat koji je tematski ukrašen sportskim rekvizitima. Prevashodno je namenjen gostima hotela, lokalnom naravno stanovništvu, ali i turistima na Zlatiboru koji negde vole mir i ovakav ambijent sa naravno najlepšim trenutno pogledom na Zlatiboru. Iako zimska sezona traje kraće u odnosu na letnju, u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor su i tokom zime sprovedene ekipne pripreme jer su gosti bili bokserska reprezentacija Srbije i fudbalski klubovi Brodarac i IMT. U nedjelju 27. februara navršit će se 29 godina od zločina u Štrpcima, kada su pripadnici Vojske Republike Srpske na železničkoj stanici u Štrpcima iz voza koji je saobraćao na relaciji Beograd-Bar izveli i ubili 20 putnika, civila nesrpske nacionalnosti.
Rukovodstvo opštine Prijepolje primit će članove 9 porodica otetih i ubijenih putnika iz Prijepolja kojima će biti uručena financijska pomoć. Potom će u 15 sati na spomen obeležju u Šarampovu biti položeno cveće, a prisutnima će se obratiti predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić, njegova zamjenica Samira Ćosović i predsjednik Odbora za ljudska i manjinska prava u Skupštini Srbije Muamer Bačavac. Za zločin u Štrpcima do sada su osuđeni samo Nebojša Ranisavljević i Mićo Jovičić, pripadnici interventne čete Višegradske brigade Vojske Republike Srpske pod nazivom Osvetnici. Vođu ove jedinice, Milana Lukića, Haški tribunal je osudio na doživotnu kaznu zatvora zbog ratnih zločina u Višegradu, ali ne i za Štrpce. U posljednjih godinu dana značajnih pomaka u sudskom procesu nije bilo, kao ni u pronalaženju posmrtnih ostataka žrtava. Gost Hronike, televizije Priboj. Gost večerašnje Hronike je gospodin Kadrija Mehmedović, inače direktor škole nemačkog jezika iz Novog Pazara. Ono što je dobra vest za sve nas, iako je uopšte verovati ovim najavama, jeste da se koronavirusu uskoro bliži kraj i da zemlje Evropske unije polako otvaraju svoje vrata za građane, za novu radnu snagu, a među njima je naravno i Nemačka. E sada, ukoliko neko od vas razmišlja o prekvalifikaciji, o odlasku na stranu, nije zadovoljan svojim poslom, možda je naša večerašnja gošća zapravo adresa i pravi čovjek od kojeg možete zatražiti odgovore na neka pitanja, a možda i rješenja za vaše probleme. Jesam li dobro najavila, gospodine Kadrija? Da, tako. Šta je to što se sada dešava? Evo, na primjer, u Nemačkoj su, da se bukvalno tako izrazi, malo olabavljene mere što se tiče koronavirusa i oni iskazuju potrebu za uvozom, dakle, radne snage iz inostranstva, je li tako? Prije svega da pozdravim vaše gledalce. Poslije 2 godine tu smo, evo, preživjela se, nastavlja se s radom. Mi u Jedinom Pazaru nismo školu bili zatvorili, online nastava se odvijala, dali smo jedan od vodećih škola i regularnih škola u Srbiji. Ono što je dobro, jel, korona trebalo bi da bude iza nas, obzirom da je većina država Evropske unije najavila je do aprila da će da ukine mere ili ograniči mere. Ono što je važno, Nemačka je to zvanično najavila da prvo do 1. aprila mere su potpuno slobodne, jel? Ukinute, samim tim krećemo u poslove. Mi planiramo, upravo ja planiram ili naša škola, da ponovo otvori sedište u Priboju i u gradovima gdje smo bili, iako se uhodali se u online nastavi. Zaista je podjednako kvalitetna nastava uživo, odnosno učionicu kad kandidat dođe i preko online nastave. Ali zbog nekih drugih usluga, novih programa, nije sve isto. Upravo sve ono što je bilo traženo u Nemačkoj profesija, to je ostalo, ali postale su atraktivne neke nove profesije koje su sigurno interesantne za ceo region. Koje su to primjera radi profesije? Pa dao bi značaj vaspitačima. Za razliku kod nas, kod Nemaca, i žensko i muško su podjednako vaspitači, a kod nas u većini slučajeva su ženske. Jel, kod je to ženska obavezna profesija, gledajući obzirom da potrebna je visoka škola za vaspitače, kod nas ima 10-15 takvih škola, visoka strukovna škola za vaspitače, koja traje do 3 godine, ali koja je završio neki fakultet, jednostavno se prekvalifikuje. A za razliku od medicinara, o kojima sve znamo, i ko je medicinar, i prekvalifikacija, i koliko traje, i koliko košta, jel, vaspitači su prvo bolja profesija i daleko bolje plaćena. Prvo, manje se radi, a plata je, u bruto govorim, možda i 1000 eura razlika, u bruto govorim. Samim tim, mnogi imaju šanse da se prekvalifikuju, koji je, na primjer, završio učiteljski fakultet. Njemu, otprilike, treba 4 mjeseca da se prekvalifikuje, legalno, ništa preko reda, jednostavno, i direktno se u Republici Bajen priznaje. Nostrifikuje se diploma. Samim tim, postaje 5 mjeseci, oni rade sa punom platom i do tada rade sa platom, uče B2 nemačkog jezika, ovdje moraju imati B1 da bi dobili vizu,
uče B2 nemačkog jezika i uhodili su posao. Jel? Pored toga, ono što je i ranije bilo, to je Ausbildung, pojasnit ću šta je. Ausbildung je prekvalifikacija, ko što ovdje znamo da se jedna gimnazijalac prekvalifikuje medicinskog tehničara ili sestru, to isto radi u Nemačkoj, ali ne plaća ništa, nego prima platu dok ide na prekvalifikaciju. I to više Ausbildung nije samo plata za obavljanje prakse, nego je potpuno plata kao za pomoćnog radnika, kad završi nemačku stručnost, dobija usavršeni nemački jezik i onda bira kompaniju gdje želi da radi. Možete li mi samo reći, jesu li skupe puno te vaše usluge? Jer znate kako, to sada deluje veoma primamljivo, naročito za nekog ko želi da ode preko. Ali, dakle, pored učenja jezika, dakle, i završavanje tih, pomenuli ste, 4 mjeseca, je li to skupo? To je, znate kako, naše građane interesuje cijena, znači. Da, da. Ne morate reći konkretno cijenu, ali eto. Kod nas nije samo kurs nemačkog jezika. On se zaista plaća ako poslodavac ne plaća. U mnogim slučajima poslodavac hoće da plati sve troškove, ne samo kursa, ali se prije toga potpiše ugovor. Gde ima i sankcije ako odustane jedna strana ili ne ispoštuje. Ipak ovdje propisno sve ide. Agencija za zapošljavanje, koja je porodična isto firma, usluge ne naplaćuje. Znači, usluge su apsolutno besplatne i zakonski ne smije da se naplaćuje kod nas, ali su zaista besplatne sve vrste usluga. To znaju oni koji su mnogi otišli iz Priboja, iz Novog Pazara, iz raznih krajeva u regionu, Srbije regionu. Znači, te su vrste usluge besplatne. Posredovanje za zapošljavanje. Znači, ti nađe poslodavca, da ti organizuje predstavljanje poslodavcu, da oko ugovora pomogne stranu kandidata da bolje napravi Jer Pazar, da bolje ugovor, odnosno satnicu i druge uslove stekne, to su usluge besplatne. Kurs svuda se plaća, plaća se kod nas, to je 40 sati, 40 školskih časova mjesečno, košta 50 eura. Sve se to plaća preko žiro računa. Ima mogućnost online nastava, imaće mogućnost ovdje i uživo nastava, svakako viši nivoi će biti preko online nastave, ipak u Novom Pazaru su profesori sa dugim iskustvom, uhodani su u online nastavi. Znači, da pojasnim, nije problem obezbediti i besplatan kurs nemačkog jezika, ali poslije dogovora sa poslodavcem, ne s nama se potpisuje ugovor. I on obavlja kurs nemačkog jezika kod nas ili negdje na drugom mjestu. Samo ne znači da je prijetnja, ali su pravila, mora se popropisno raditi. Ne može se tolerisati više, neko otvorio kući, ne drži časove nemačkog jezika, niti je firma, niti je agencija, niti ima zakonsko pokriće, to ne može, nije trebalo nikada da bude, ali od sada neće moći. Znači, mora jednostavno, to je takva su pravila. Dakle, uskoro otvarate sedište u Priboju. Prosto nismo imali ni dovoljno vremena da vam postavim i malo više pitanja i da malo više uputimo građane u sve što ih interesuje, ali gdje oni mogu dobiti potrebne informacije o ovoj temi? Mi ćemo naknadno dati na vaši mediji obaveštenje gdje je sedište, nevjerojatno gdje smo bili prošli put. Tu je sedište, bit će dostupno, pa ne samo usluga kurseva tako, nego da se informiše o čemu govorimo. Tu. Ja kažem, potvrđujemo, svaki će se uveriti da Nemačke se znatno povećavaju plate. Nisu li bile ni male ni tada za stručnu radnu snagu, jel, za nostrifikovane diplome, osobe sa nostrifikovanim diplomama. Nisu ni bila, sad se povećavaju, čak minimalac je sa 9,5 na 12,5 eura. Reciprocno se povećavaju realne plate. I to je plata, više nije plata da živi za mjesec dana, nego to je postalo bogatstvo. Pazite šta pričate, ko će odmah ostati u našem gradu posle toga kada ovo čuju. Ništa, hvala vam gospodine Kadrija što ste bili gost večerašnje Hronike. Hvala i vama. Gost Hronike, televizije Priboj. U subotu 26. februara vernici i Srpska pravoslavna crkva obeležavaju velike zimske zadušnice. Obeležava se sećanja na sve preminule, ide se na groblje ili u crkvu i pale se sveće. Zadušnice uvek padaju u subotu jer je Isus Hristos taj dan uoči Vaskrsenja u nedelju proveo upokojen.
Na dan zadušnica ide se u crkvu gde se služi sveta liturgija i parastos, na kojem sveštenik vinom preliva žito. Posle službe pravoslavni vernici obilaze grobove najmilijih. To je dan kada daju pomene i pale sveće. Sećajući se svojih pokojnih predaka, hrišćanski vernici se na ovaj dan mole Bogu za oprost grehova i za svoje pretke. Zadušnice se obeležavaju 4 puta godišnje. Zimske zadušnice su u subotu pred mesne poklade. U subotu pred duhove su letnje zadušnice ove godine 11. juna. Miholjske su u subotu pred Miholjdan, padaju 8. oktobra, a jesenje mitrovske zadušnice u subotu pred Mitrodan, odnosno 5. novembra ove godine. Bogat sportski vikend je pred nama. Derbi kola odigraće sutra rukometaši na svom parketu. Košarkaši putuju u Paraćin, odbojkašice Priboja odlaze u Požegu. Ovog vikenda kreće i takmičarska sezona za pribojske kickboksere i karatiste. Rukometaši Priboja sutra igraju derbi drugog kola prolećne polusezone kada će na svom parketu dočekati ekipu Vranja. Vranjanci su se dobro pojačali za prolećnu polusezonu jer pretenduju na sam vrh tabele, dok su se Pribojci ove sedmice dobro pripremali za meč koji sledi. Očekuju podršku sa tribina i garantuju jaku i dobru utakmicu. Meč se igra sutra od 18 sati. Košarkaši Priboja u subotu gostuju Paraćinu, a odbojkašice Slog iz Požege. Ovog vikenda startuje i takmičarska sezona za pribojske kickboksere. 7 takmičara kickboks kluba Priboj odlazi u Sarajevo, gde se održava međunarodni kup Sarajevo Grand Prix 2022. Turnir je izuzetno jak, takmičit će se preko 600 boraca iz 10 zemalja. U juniorskoj konkurenciji za Pribojce će nastupiti Luka Didanović, Amit Ćelović, Hana i Denan Zuković, u kadetskoj Inaš Ćerić i Emil Kriještorac. U kategoriji seniora za pribojske kickboksere u Sarajevu nastupit će sjajna Ivona Gardović. I karatisti FAPA počinju sezonu u nedelju. Na seniorskom prvenstvu Uže Srbije u Čačku nastupit će Elena Vidaković u borbama. Također u Čačku se ovog vikenda održava i školsko prvenstvo Uže Srbije, na kome će 7 FAPovih karatista predstavljati pribojske škole. Osnovnu školu Desanka Maksimović predstavljaće Tari Kalić i Denan Bakal. Za osnovnu školu Vuk Karadžić nastupit će Viktor Drčalić, Ena Slović-Beganović i Magdalena Milanović. Andrej Savić predstavljaće osnovnu školu Branko Radičević, a Branko Andžić mašinsko-elektrotehničku školu. U subotu pretežno oblačno, vetrovito i hladnije, mestimično sa kišom, ponegde i sa snegom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. Najniža temperatura od 0 do 3, najviša od 5 do 10 stepeni. U nedelju pretežno oblačno, vetrovito i hladnije, mestimično sa kišom, ponegde sa snegom, u brdsko-planinskim predelima uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Jutro hladno, temperatura od minus 1 do 3, najviša dnevna do 7 stepeni. U ponedeljak pretežno oblačno, vetrovito i hladnije, mestimično sa kišom. Vetar umeren, povremeno jak, istočni i severoistočni, tokom dana u slabljenju. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2, najviša do 7 stepeni. Od 1. do 5. marta uglavnom umereno oblačno i suvo, samo utorak u brdsko-planinskim predelima Južne Srbije pretežno oblačno, ponegde sa slabim snegom. Krajem perioda novo naoblačenje sa kišom, u brdsko-planinskim predelima očekuje se sneg. Iako smo možda priželjkivali sunčano i toplo vreme za vikend, nažalost čuli ste biće kiše i snega i značajan pad dnevnih temperatura očekuje nas za vikend. No, pogledajmo još jednom pregled vesti dana. Mehmet Turkmanović iz Priboja, koji već 30 godina živi u Donjeckoj oblasti Ukrajini, svedoči o tome kako ovih dana žive građani Mariupolja, gde pored njegove živi još 5-6 porodica poreklom iz Zlatiborskog okruga. Odlukom Ministarstva zdravlja skraćuje se radno vreme COVID ambulanti u Srbiji. COVID ambulanta u Priboju radnim danima i vikendom radit će od 7 do 17 časova. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje organizovala danas u Nove Varoši forum poslodavaca na temu prezentacije javnih poziva i konkursa raspisanih u 2022. godini. Uz finansijsku pomoć opštine Čajetina u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor u toku radovi na renoviranju smeštenih kapaciteta kako bi se unapredila turistička ponuda. U nedelju 27. februara navršava se 29 godina od zločina u Štrpcima.
Predstojeći vikend biće bogat sportskim događajima. Derbi kola igraju rukometaši na svom terenu, košarkaši i odbojkašice odlaze na gostovanje, a takmičenja očekuju i pribojske kikboksere i karatiste. Za vikend umereno i potpuno oblačno i svežije vreme sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Temperature najviše u subotu od 7 do 12, u nedelju hladnije sa najvišim temperaturama od 4 do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim i završavamo večerašnje izdanje Hronike televizije Priboj. Hvala vam što ste bili sa nama. Preporučujemo vam da i dalje ostanete uz program naše televizije, jer vas odmah nakon Hronike očekuje repriza emisije Petkom u 5, koja je uživo emitovana danas u našem programu u popodnevnim satima. Hvala još jednom na pažnji, želimo vam prijatno veče i prijatan predstojeći vikend.